Dobro jutro. Hvala što ste gost dnevnika. Da, koji su rokovi sada za formiranje zakonodavne i izvršne vlasti? I kažite nam da li sada u ovim danima, odnosno nedeljama koje predstoje, može da se izgubi ta tanka većina, odnosno jedan glas više, to jest jedan poslanik više. Prvo hvala na pozivu i želim da pozdravim sve građane Bratske Srbije. Prvo, nije tanka većina. Ona jeste u broju tanka, ali s obzirom na ogromne manipulacije Đukanovićevog režima i nefer uslove, podrška naroda je mnogo veća nego ova što smo mi vidjeli. A to ćete tek vidjeti na sljedećim izborima kada se iščisti birački spisak i uvedemo demokratiju u zemlju. Dakle, podrška u narodu je ogromna. Što se tiče... Ovaj... Ali podrška u parlamentu je da. jedan glas više. Da, ali podrška naroda je uvijek najznačajnija kao, kao pritisak na, na režim. U svakom slučaju, na vaše prvo pitanje o tome o ovim rokovima koji ste rekli, danas, upravo sada, dok mi govorimo u toku je sjednica Državne izborne komisije gdje će biti potvrđeni konačni rezultati izbora. Od današnjih dana teče rok za prvo verifikaciju tih mandata u parlamentu i prvu skupštinu ove nove slobodne uh, skupštine Crne Gore, a nakon toga postoji određeni rok. E sada, glavna tema u Crnoj Gori, jedna od glavnih tema jeste da li će Đukanović zaista postaviti za mandatara onog koga podržava većina u Crnoj Gori, a to je u ovom slučaju Zdravko Krivokapić, koji je u okviru koalicije za budućnost Srna i Gore zajedno sa našim partnerima i kolegama iz opozicije, dakle, stožer buduće vlasti, ili će Đukanović odlučiti da odugovlači, što na neki način po slovu zakona bi možda i mogao, iako bi to bilo protivno mišljenju... Da, postoje rokovi za da. formiranje vlade. Naravno. Da, naravno. To je nekoliko mjeseci. Ja zaista mislim i pozivam i odavde Đukanovića da bude zreo napokon čovjek, da da mandat onome koga je izabrao narod i legitimitet koji je dobio narod. I u svakom slučaju, odgovarajući na vaše drugo pitanje, da li može nešto doći do... Jer sada svi brinu, ajde tako da kažem, i ovdje, naročito u Crnoj Gori, ja želim da vas uvjerim da smo mi na visini istorijskog zadatka. Svi u ovoj novoj parlamentarnoj većini, iako to izgleda raznoliko, ali e, istorijski trenutak, bez ikakve dileme, jedna generacija koja je poslije stotinu godina uvela demokratiju ili uvodi demokratiju u Crnoj Gori, neće prokockati ovaj trenutak, ni po koju cijelu. E, ima li pritisaka? Dritana Bazović ima četiri poslanika. Šta se dešava trenutno? E, ulog je zaista veliki. Tri decenije je DPS bio na vlasti. E, ima li pritisak? Pritisi su ogromni na svima nama. A vidimo I na vama. da na svima nama u ovoj, u ovoj većini. Narodito, Dobijete li na, vi neke pozive? Ba, ovaj, svi dobijamo a naročito Dritan, oni očigledno računaju, bez obzira što je on dobio sve glasove na oštroj opozicijnoj retorici, oni vjerovatno predstavljaju da zbog njegovih ideoloških pozicija, a vjerovatno znajući mentalitet DPS-a igrajući i na tu nacionalnu kartu, s obzirom da je on iz albanske manjine i albanac, oni vjerovatno to zloupotrebljavaju da bi unijeli razdor i u ovu koaliciju, vršeći pritisak na njega, a mislim ne samo na njega, nego na ovaj način, pritiskom na njega, oni vrše i pritisak na predstavnike manjinskih naroda i partija koje su također osvojile mandate i sa kojima mi sada pregovaramo i koje svim srcem. Oni su bili srce... sa njima godinama, odnosno da. decenijama u koaliciji. O, pa imali šanse da vam se oni pridruže. Ja se nadam da, da će Ja se nadam da će se to desiti. Evo skoro svakog dana mi njih pozivamo, ali nekako je Onda to radio. Onda bi bila Žikanović. većina veća. Naravno. Onda bi podrška bila veća, Tako šira, je? što je bitno za reforme i za sve proces, procese koji nam predstoje. Dakle, nije bitno samo imati većinu. Mi treba zbog pomirenja naroda zbog suštinskih promjena, ne na papiru, da imamo što veću podršku. I zaista smo zvali i pozivamo, iskreno, nekako to radi DPS godinama, manipulatorski i zbog nekih drugih razloga, zaista evo i odavde pozivam odakle god želim da pozovem našu braću iz manjinskih naroda, da što prije zajedno krenemo u ovaj proces, da što prije formiramo vladu, A formiranje vlade je samo prvi korak ka uh, onom ogromnom radu koji nama predstoji u narodnom periodu. Uh, kratko, kažete mi koliko ste sigurni jedni u druge i koliko je čvrsta vaša koalicija? videli smo izjevu pre ne, nekoliko dana lidera pokreta za promene Nebišo Medojevića, uh, koji se iznenadio s porazumom, međutim posle je spustio loptu. Uh, koliko ste sigurni jedni u druge i koliko je moguće da budete sigurni s obzirom na to da ima jako veliki broj stranaka u vašoj tročlanoj koaliciji? Ne može uticati izjava bilo kog pojedinca sad u ovom trenutku, pa ni Nebojše Medovića. Moramo da znamo da je Nebojše Medović neko ko dugo godina dokazuje potpuno svoj opozicijalni stav i ne može to nikako uticati na bilo šta, osim pozitivno, mislim na njegovu borbu dugogodišnju. Što se tiče da li vjerujemo jednim drugima, rekao sam na početku, ovo je istorijski trenutak. Sumnjam da se može dogoditi da bilo ko od nas 41 uradi nešto u ovom ovako važnom istorijskom trenutku što bi otišlo na ruku Đukanovića. To narod Crne Gore koji je krvario mjesecima i pola godine, ali i tri decenije, ja vam garantujem, ne bi dozvolio i mislim da ne postoji taj od nas 41 koji bi, evo da kažem tako, i smio da pomisli da uradi protivno volji većine, protivno volji narod. Uh, Andrija Mandić sinoć je izjavio da se u Crnoj Gori desilo čudo. Uh, govorili, govorilo se ovih dana o principima nove vlade, uh, govorilo se o tome uh, šta će se raditi. Uh, međutim, nije se mnogo govorilo o povlačenju zakona o slobodi veroispovesti i on kaže da će zakon biti povučena. Kakav je vaš stav? Naravno da je, ovo, da je ovo istorijski trenutak, ovo je poslije stotinu godina. A, I Božje je čudo koji smo u veličanstvenim litijama, kojima smo nadahnuli svijet, a, oborili diktatorski režim i krenuli proces demokratizacije. A, da li će on biti povučen ili će oni sporni članovi tog zakona biti povučeni, manje je bitno. Bitno je da zaštitimo svetinje i imovinu Srpske pravoslavne crkve znači, u Crnoj Gori. Dakle, evo, bez ikakve dileme uradićemo ćemo ono zašto smo se pola godine borili. E, dakle, taj zakon, ja bih lično najviše volio da bude pocijepan i da se donese neki normalni zakon. Ali da... vi niste sami u toj dakle, koaliciji. Pa naravno, ali mi smo se u okviru naše koalicije za budućnost Crna i Gore borili proti tog zakona. Mi smatramo također, nismo protiv toga da se uredi status vjerskih zajednica u Crnoj Gori, ali ravnopravno, ali jednako za sve. I za islamsku zajednicu, i za katoličku zajednicu, i za pravoslavnu zajednicu, i za našu kanonsku Srpsku pravoslavnu crkvu. E sada, kako će se to metodološki uraditi, to je pitanje. Nema nikakvu dilemu. Bez obzira što toga decidno u tom smislu nema u tom sporazumu, ali ima u prvom sporazumu koji je potpisan par dana posle izbora, dakle, četiri tačke temelja nove vlasti, dakle, ima, to su dva dokumenta koja su donešena i bez ikakve dileme uh, nosilac liste za budućnost Crna i Gora je gospodin Zdravko Krivokapić, je neko ko je bio jedan od najgorljivijih zastupnika borbe protiv tog zakona. Kritike zakona, da. Da, kao i mi, kao i gospodin Mandić, kao Milan Knežević i tako dalje. Dakle, vjerujte mi, nemojte ni da sumnjate da ćemo mi uraditi nešto što je protiv toga. Naprotiv. To će biti prva stvar koja će biti na dnevnom redu u Crnoj Gori, jer, pazite, pola godine mi govorimo i borimo se oko tog zakona. Taj zakon je srušio Đukanovića. Dakle, mi imamo da, da, obezi... Dramatični dani su u Demokratskoj partiji socijalista, napuštaju Milo Đukanovića, najbliže saradnici. Samo mi u jednoj rečenici recite kakva je atmosfera u Crnoj Gori. Nikad ljepše. Dakle, sloboda početak demokratizacije, ali sada samo moramo da budemo mudri, oprezni, odgovorni i odlučeni nego ikada u svojim životima. Hvala. Hvala što ste govorili za dnevnik.